iako se bavim naukom, ali nauka je prazna ukoliko ostane u kabinetima, nauka mora da ide u narod, mi moramo ići u narod, mi moramo biti dostupni narodu 24 sata ako želimo da narod vratimo ispravnoj, pravoj, fundamentalnoj vjeri koju Allah jedinu voli, jedinu priznaje, a to je islam, ljudi moji, i da pozovemo sve naše komšije, svu našu braću, bez obzira koliko griješili i grijeha se još ne riješili, da ih pozovemo da uzmu spas, koji jedini spas za sve nas i za sve one koji žive na ovoj planeti, a to je Allahova lijepa vjera. I vjerujte, vidjet ćete, svi su koncepti, evo, gotovo prošli, svi su koncepti istrošeni. Uskoro će ljudi tražiti rješenja, neće ga moći naći osim u lijepoj Allahovoj vjeri koja se naziva islam. I zato mi trebamo predstavljati sad novu paradigmu odgoja, novi, kako bi rekao, impuls imana koji treba u nama da zavlada. Ne trebamo čekati da drugi to radi, ni Arapi, ni Turci, ni bilo ko drugi. Mi trebamo pokazati ovdje kakvi smo. Mi možemo pokazati ovdje da nisu ashabi ispred nas. Mi to možemo, jer je Allah pravedan. Nije nikoga izdvojio i ne kaže Arapi će biti najbolji muslimani, Turci će biti najbolji, Bošnjaci, ne. Nego oni koji su najbolji. Zato su među Arapima bili Perzijanci, zato su među Arapcima bili i Abesinci, kao što je bio Bilal Habeši, kao što je Sulejman El Farisi iz dakle, Perzije. Nije Allah odredio da budu samo, jel tako, Arapi? Pa pogledajte ovdje 6 najpoznatijih hadijskih zbirki, njihovi autora. Imam Buhari, Imam Muslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, Ibn Mađe, koji su najpoznatiji u hadijskoj znanosti, uopće nisu bili Arapi, nego su bili iz raznih drugih predijela, a nisu bili Arapi, ali su postigli veće uspjehe nego Arapi. Znači, Allah to nije ograničio samo na Arape. Allah je dao da je Kur'an objavljen na arapskom jeziku, zato što je arapski jezik najbogatiji, na njemu se može izraziti, kako bi rekao, suština vjere, na drugim jezicima ne može. Engleski, francuski, bosanski su siromašni jezici da bi se mogla ona prava misa u Allahu Dželešanu i prava, kako bi rekao, ilustracija Allahove snage, ljepote i dobrote odraziti na bilo kojem jeziku osim na arapskom. Zato je arapski jezik i najbolji i zato će govoriti u džennetu sa njim, zato što je najmoćniji, najsnažniji, najjačiji, najbolje se na njemu može izrasti. I samo je zbog toga razlog što je Allah objavio na arapskom jeziku i što je izabrao poslanike koji su bili različiti nacionalnosti, na kraju izabrao poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem iz plemena Kurejš, da on dostavi tu vjeru, ali to nije zabranjeno bilo kome drugom. Zato on kaže kul inni rasulullah ilejkum džemija. Allah mu kaže, reci Muhammede, inni rasulullahi ilaikum džemija, ja sam svima Allahov poslanik. Dakle, nikoga nije izdvojio, nikoga nije izostavio, nema diskriminacije kod Allaha Želešanu, to je značajno za nas. I zato je dostavio iman do svih ljudi. E taj iman nije on, kako bi rekao, vlasništvo Arapa, niti vlasništvo Perzijanaca, niti vlasništvo Amerikanaca. Iman je od Allaha. A svi imamo pravo da dođemo do njega. Zašto mi ne bi Bošnjaci bili prvi koji prednjačimo u tom imanu? Da se vidi, bez obzira koliko mala grupa. Pogledajte, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, vidjeli ste u Medinu, i pita, daj mi napravite statističke podatke koliko imamo muslimana, ljudi, žena koji izgovaraju šehadet i koji su muslimani. Jedva su nabrojili, kako navodi Imam Buhari, 1500 ljudi. Od tih 1500 ljudi on je organizirao i formirao islamsku zajednicu, islamsku državu, islamsku vojsku. Sa 1500 ljudi. Nas kaže, naš Bošnjaka malo. Nije tačno. Ako budemo vjernici, mu'mini, vidjet ćete kako će nas poštovati i oni na istoku i oni na zapadu. Jer Allah dadne onda da te neko poštuje i da te smatra dobrim. Nemoj ti sebe smatrati dobrim, nego ti radi na tome da budeš dobar. Pa ćeš vidjeti kako Allah u očima drugi, ili da te se boji, ili da te poštuje, ako si vjernik. Zato su ashabe ili poštovali, ili su ih se bojali. A bili su šaka, šaka, u odnosu na okruženje u kome su bili, razumijete? Kaže jedan od ashaba, mi u vrijeme poslanika, ali kad smo došli u Medinu, bili smo opkoljeni sa svih strana neprijateljima.
Sa sjevera su bili Židovi koji su izbjegli iz Medine u Hajberu, na Hajberu, i koji su stalno radili protiv muslimana. A sa istoka, juga i, ne znam, zapada su bili idolopoklonici. I kaže, mi nismo smjeli izaći u toalet na večer, lako bojali se da nas neće neprijateljska strijela stignuti. Pogledajte, u takvom okruženju su bili. A poslanik, alejhiselam, najavljuje osvajanje i Perzije i Vizantije. Razumijete? To je iman, to je iman. Jer ovdje nije snaga ni u oružju, nije snaga ni u narodu, nije snaga ni u bilo čemu drugom, snaga je u imanu. I mi da imamo iman, sav svijet bi se okrenuo. Iman. E to je ono najznačajnije što ja želim da ovdje spomenem. To mi nemamo dovoljno. Nemamo dovoljno kapaciteta. Nemamo dovoljno intenziteta imana koji treba da okrene. Jer ako ti je čekić slab od gume, ne razbi ti kamen, ah babu, nikako. Čekić mora biti željezni kad udariš da ga razbiješ. Tako iman, ako imaš granitni, čelični, ko je u stanju da te razbije u ovim ovakvim oscilacijama kojim imamo danas na svijetu? Zašto je kod nas ovako stanje u arapskom svijetu? Pa zato što je iman izlapio. Zato što svi slijede tuđe interese. Zato što im Allah i njegov poslanik, alejhiselam, nisu iznad svega. Da li im je Allah iznad svega, vjerujte, jedan čovjek vrijedi koliko stotinu drugi. Ali da iman bude u njemu, da iman bude njegov granitni, da iman bude njegov u srcu, da bude u duši, da bude u njegovom biću. To nama danas treba. Mi se moramo na to vratiti. I za mene najznačajnija stvar danas u islamskom svijetu i kod nas jeste vraćanje na iman i vraćanje na stvarni odgoj. Na stvarni odgoj. Dakle, odgoj koji će mijenjati ljude, koji će transformirati našu porodicu, koji će transformirati naše džemate, koji će transformirati čitavu zajednicu. To nama danas treba. Ali, nažalost, mi se sve formalnim stvarima bavimo. Ako govorimo o tome, sve u nas formalno. Sve je vezano za neke propise koji su formalni. Zato pogledajte poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u Mekki, 13 godina, nema propisa puno, nema fikha, ljudi moji, nego ima iman, izgrađivanje imana, usađivanje duboko imana u srca ljudi, izbacivanje širka i onoga što ne valja. 13 godina. Tek propise dolaze u Medini, poneki je samo došao u Mekki. Sve ostalo dolazi u Medini. Kada je iman izgrađen, e onda se ostalo na njega sve kalemi i dolazi. Kod nas se na kalemi stotinu stvari, čovjek nema iman, a na kalemi na sebe neke stvari. I normalno vrlo brzo to padne, zato što nisu temelji jaki. Ovaj temelj je najbitniji. Bez njega čovjek ne može ući u džennet. Bez nekih propisa može. I kad ne bi učinio, neće mu Allah toliko zamjeriti, ali za iman hoće. Kao što kaže poslanik alejhiselam upravo u ovoj zbirci hadisa koju smo iznijeli ovdje, jednu od njih prenosi jedan ovaj rivajet, Hazreti Osman radijallahu ta'ala anhu, kada poslanik alejhiselam kaže: "Men mate wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al-jannah." Ko umre a bude znao da nema drugog Boga osim Allaha, ući će u džennet. Vidite, ovdje nije spomenuto drugo. Drugo što dograđuješ sve bolje, sve ti je jači iman, sve ti je ljepša kuća, sve ti je ljepša pozicija u džennetu. Ali da bi ušao u džennet, ne može bez imana. Bez imana nema muslimana. Razumijete? Bez imana nema muslimana. Možeš se nazivati musliman, mi se svi nazivamo muslimanima. Ali koliko smo mi stvarno muslimani, to vidimo po našem odnosu prema Allahu, prema njegovom poslaniku, alejhiselam, prema našem džematu, prema našoj džamiji, prema našem komšiji. Jer musliman je taj koji sluša ono što mu Allah kaže. I ako Allah kaže da ne gibetimo, zašto gibetimo? Znači, mi uopće ne slušamo ono što Allah kaže.